Manifestacija Dan Vojvodine je centralan događaj u dvonedeljnom predstavljanju pokrajine, organizovanog tokom zvanične prezentacije Republike Srbije na ovom sajmu. Ovogodišnja tema sajma EXPO, koji traje od početka maja do kraja oktobra, glasi Nahranimo planetu, energija za život. Nastup Srbije pod imenom Okusi hranu, oseti život kreiran je tako da posetiocima paviljona bliže dočara izglede današnje Srbije predstavljanjem bogate srpske kuhinje, kulture i tradicije. Nastup Vojvodine će svetsku javnost upoznati sa njenom raznolikošću, bogatim nasleđem, kulturom, kao i njenim privrednim, a posebno prehrambenim potencijalima. Nakon što je Financial Times proglasio Vojvodinu za najuspešniju evropsku regiju u privlačenju stranih investicija, mnoge veoma razvijene evropske regije žele saradnju sa nama. Lombardija je ubedljivo najrazvijenija provincija u Italiji i jedna od četiri najrazvijenije regije u Evropi. Ona proizvodi četvrtinu bruto društvenog proizvoda Italije i mi smo se dogovorili danas da ćemo sarađivati u oblasti malih i srednjih preduzeća, u oblasti razvoja industrije, razmene tehnologija, ali i u oblastima zdravstva, obrazovanja. Uspostavit ćemo saradnju između univerziteta, uspostavljena je već saradnja između instituta u Kamenici i jednoj od njihovih prestižnih bolnica i u buduće ćemo kroz ovu saradnju razvijati kapacitete da privučemo investitore iz Lombardije, jer mi već imamo investitore iz Lombardije koji su poznati i prepoznati u Vojvodini kao pouzdani investitori koji zapošljavaju veliki broj ljudi. Danas smo imali priliku i da realizujemo Dan Vojvodine na EXPO 2015, sajmu koji je u ovom trenutku svetska tačka u kojoj se sabiraju svi oni koji se bave proizvodnjom hrane. U Vojvodini 43% industrijske proizvodnje jeste proizvodnja prehrambene industrije i zahvaljujući ovoj prezentaciji želimo da privučemo što više investitora i da realizujemo ovakvih saradnji kao što sarađujemo sa Lombardijom. Otvarajući Dan Vojvodine na EXPO-u, predsednik pokrajinske vlade Bojan Pajtić rekao je da vojvođanska prezentacija u sklopu predstavljanja Republike Srbije ima za cilj da na jasan, zanimljiv i originalan način pokaže i dokaže kako je ključ budućeg održivog razvoja u proizvodnji i plasmanu zdrave hrane, očuvanju multikulturalnosti i razvoju ekološke svesti, kao i da je prilika da se sa predstavnicima 140 zemalja učesnica razgovara o inovacijama i mogućnosti investicije u poljoprivredu. Prilika koja vodi tome da Vojvodina bude jedno od vodećih poljoprivrednih područja Vojvodine.